U svakom poslu najvažniji su ljudi, a mi brinemo o ljudima. Jugotex je osnovan 1996. kao specijalizovano preduzeće za proizvodnju zaštitne radne odeće. Danas, u najsavremenijem proizvodnom pogonu, proizvodimo više od 360.000 komada radne i specijalne zaštitne odeće svake godine. Sarađujemo sa preko 50 kompanija iz Srbije, regiona i Evrope. Svaki naš klijent je jedinstven i za njega ćemo uvijek pronaći najbolje rješenje. Pravila kojima se rukovodimo u radu su kvalitetni materijali, vrhunska izrada, poštovanje rokova i pristupačna cena. Proizvodimo radnu, zaštitnu, vodootpornu odeću i uniforme. Iskustvo i stručnost omogućavaju nam da napravimo odeću koja se koristi u ekstremnim uslovima i različitim radnim okruženjima u kojima kvalitet i funkcionalnost direktno utiču na bezbednost i zdravlje onih koji ih nose. Našu odeću možete vidjeti svuda. Nose je radnici na pumpama, putevima, aerodromu. Nose je prodavci, policajci. To dovoljno govori koliko naši proizvodi odgovaraju zahtjevima najrazličitijih klijenata i kvalitetom zadovoljavaju sve njihove potrebe. Pratimo svjetske trendove i u proizvodnji koristimo sve najsavremenije inovativne materijale. Samo najbolje je dovoljno dobro za nas. I materijali koje koristimo, i sam proces proizvodnje, i kasnija testiranja gotovih proizvoda podležu najstrožijim svjetskim standardima kvaliteta. Slijedimo najnovija tehničko-tehnološka dostignuća u oblasti proizvodnje lične zaštitne odeće. Postojećim i potencijalnim klijentima kompanije iz Srbije i Evrope nudimo proizvode svjetske klase zahvaljujući kojima će se zaposleni osjećati bezbedno. Naši partneri uvek moraju da dobiju vrhunski kvalitet. Zajedno tražimo rješenja koja će najbolje odgovarati njihovim zahtjevima i potrebama. Mi znamo da se do najboljeg uvek dolazi timskim radom. Nama u Jugotexu su ljudi i njihova bezbednost na prvom mjestu. U svakom poslu najvažniji su ljudi, a mi brinemo o ljudima. Jugotex. Budite sigurni.